الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله جل في علاه: استعيذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه. صدق الله العظيم. Zahvala pripada uzvišenom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Zamolimo ga, draga braćo, u mjesecu Ramazanu da nas počasti i da njegove blagodati spoznajemo kroz njihovo trajanje i da nas uzvišeni gospodar sačuva od dana kada ćemo svoje ruke spustiti niz tijelo nemoćni, jer spoznajemo da smo imali golemu blagodat, ali smo je spoznali tek kada je iz našeg života izašla. Hvala Allahu koji nas je stvorio, hvala Allahu koji nas je uputio, hvala Allahu koji je nas počastio da danas u njegovoj kući budemo. Hvala njemu koji nam je otvorio vrata posla i dao da se naše dove primaju. Salavat i salam pečatu njegovih poslanika Muhammedu, častnoj plementoj porodici, vrlim ashabima. Molim gospodara da se smiluje šehidima i gazijama Bosne i šehidima i gazijama umeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Gospodar, najvećim te imenom molimo da živimo ko slobodni, da umiremo ko slobodni, da budemo proživljeni s onim koji nas je naučio da budemo slobodni i samo Allahu robovi sa tvojim miljenikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Svjedočim da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga i svjedočim da je Muhammed pečat poslanika njegovi. Allaha molim na ovom mubarek danu, džuma, petak i Ramazan, da nam ovo svjedočanstvo čuva u našim životima i počasti nas da budemo od stanovnika dženneta. Amin. Draga braćo, hvala dragome gospodaru koji nas je uveo u mjesec Ramazan. Mnogo naših dragih insana, braće i sestara, nisu dočekali tu blagodat da uđu u Ramazan. Kada prolazimo pored naših mezarja, zamoli Allaha da se smiluje onima koji su njegovoj milosti otišli prije nas. Reci: gospodaru, smiluj se mojoj braći i sestrama pod zemljom i hvala ti što si mi se smilovao nad zemljom da dočekam mjesec Ramazan. Ramazan je prilika na koju nas je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem usmjeravao da iskoristimo. Džuz koji je danas učen ide između dvije sure, sure En-Nisa i sure Maide. I na današnjoj mukabeli, glavina mukabele je bila i sure Maide. Maide znači sofra, trpeza. Ramazan je zaista jedna duhovna trpeza koju Allah stavlja pred svakoga ako hoće da je uzme. Kada uskratiš svome tijelu jelo i piće, Allah te počasti da drugačijim očima gledaš sve dunjalučke blagodate. I zato je jedan od velikana govorio: Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayna min al-ma' al-barid 'ala al-dhama'i. Ya Rabbi, počasti nas da tebe više volimo nego što volimo hladnu vodu kada nas šeću cijelosti uzme. Ramazan otvara u insanu vrela za koja možda nije ni znao da ih ima, jer hraniš svoju dušu onako kako se tijelo hrani materijalnom hranom, tako se duša hrani pokornošću Allahu, namazom, postom,
Hranili se učenjem Kur'ana, hranili se da se izložiš dovi svojih roditelja, ako su još živi, da ih obilaziš. Hranili se duša, da sada na džumi se sjeti svojih roditelja, ako su Allahove milosti otišli prije tebe i meni. Uzvišeni gospodar u ovoj suri Trpeza kaže: Efe la je tu mune ila Allahi o jestafirune. Pa zar se oni neće vratiti Allahu i njega zamoliti za oprost? Ramazan je toliki dan da čak oni koji su možda svojim djelima zaslužili da budu u džehennemskoj vatri, ali prije džehennemske vatre na ahiretu, draga braća, postoji džehennemska vatra na dunjalu, a to je da živiš, a ne znaš zašto živiš. To je da ne znaš da poštuje svoga brata, poštuje svoje roditelje, da budeš čestit. To je džehennemska vatra prije džehennemske vatre. Jedan od naših policajaca mi reče: prva četiri dana Ramazana neuporedimo manje problema ima, manje udjesa, manje svača, manje tuča, manje... I znate što on kaže? Ovaj ajet, efe la je tu vune i Allah, zašto se ne vrati Allahu? Kad se vratiš Allahu, ti si napravio mir u sebi, islam si u sebi sagradio. Kaže policajac, kad bi Bog da čitava godina Ramazana bila. A znate da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao da znaju ljudi šta je u Ramazanu, poželjeli bi taj hal, to stanje, čitavu godinu. Razum se hrani čitanjem, učenjem, razmišljanjem. Duša se hrani dobrim djelima. Kad učiniš dobro djelo, to ostavi, zamisli večeras pred iftar, ti 5 minuta pred iftar. Allah tebi ne odbija dobro. Uči dovu sa uvjerenjem da je ta dova kod njega primljena. Čitavim se niče, odazvu Allah, postiš. Došao si na džumu da zajedno nešto nauči. Bio si u džami sa svojom braćom. Ideš u svoje obaveze. Allah te počasti da imaš ravnotežu. Ramazan vraća ravnotežu. Koju ravnotežu? Pazite, mi smo tijelo, tijelo se kreće. Ali smo i razum koji se treba znanjem hraniti. Ali smo i srce koje se treba zikru Allahom hraniti. Bez te ravnoteže čovjek će upadati u probleme. Neće vidjeti stvari onakve kakve jesu. Ramazan nama, draga braćo, prije svega pomaže da se vratimo, da vidimo stvari kakve jesu. Jer onaj ko ne vidi stvari kakve jesu, on se onda ogriješi prema najbližim ljudima. Ramazan je izvanredna prilika za povratak Allahu dželešanu. I ne samo naš individualni povratak. Draga braća, veći od svake nafile koju možemo učiniti, jeste da ti i ja zovemo svojim vrijednostima. Kaže jedan od velikana: nećeš istinski hoditi putem islama dokle god ne budeš spreman za tim vrijednostima islama. Zoveš istinu, zoveš pravo, zoveš da se čini dobro, zoveš da se poštuju roditelji, zoveš da se bude insan u punom smislu riječi. I to je ona vrijednost koju nama Ramazan daje. Dok postimo, dove nam se primaju. Dok stojimo na namazu ispred Allaha dželešanu, zapamtite, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah daje materijalne blagodati onom je koga voli i onom je koga ne voli. A Allah vjeru daje onom je koga voli. Ti i ja smo dvoje. Prvo dobro djelo nekoga koje je bio spreman da tebi i meni prinese vrijednost, a drugo pokazatelj da Allah svoje robove časti s onim što je najvrijednije. Ramazan, draga braćo, je prilika da se vratimo Allahu. Kako je to jedan od velikana rekao: gospodaru moj, kada bi mi svi ljudi otvorili vrata svoje, svi će me oni napustiti i ostaviti. Ako mi ti zatvoriš vrata, njihova pomoć mi ništa ne znači. U mjesecu Ramazanu Allah nam je otvorio vrata njegove milosti. Ja vas molim da iskoristimo ovu priliku. Posebno da iskoristimo priliku. Šeitani su, sufi da tiše jao ti, kaže Resulullah, sputani su šeitani. Iskoristite to.
iskoristite, ne do Bogu, za roditelja nema teže. Možeš imati čitav dunjaluk da je moj i tvoj. Ako moje i tvoje dijete nije kako smo sretni da bude, nemamo ništa. Samo zamisli da neko od onih ljudi koji voliš bude daleko od Allaha Dželešanu, bude sutra, ne do Bogu, na nekom drugom mjestu, a tebi Allah počastio dženetom. Molim Allaha Dželešanu da nas pomogne u pozivanju. Molim Allaha Dželešanu da cijenimo dane Ramazana, da oplemenimo noći Ramazana, da nas gospodar oplemeni Ramazana, da nas sačuva od svakoga zla i počasti svakim dobrom. Molimo te, gospodar, da svaki dan Ramazana ispostimo i da nam dole u mjesecu Ramazana budu kabul. Amin. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا مصطفى وعلى آله وصحبه ومن وفى ووفى وعلى دراغ المسمدار السلام عليكم السلام نيهو ومبينيكم محمد صلى الله عليه وسلم دراغا براتشو ميسيس رمزان بريلكا da se podsjetimo na tri bitne stvari u životu vjernika. Prva je, nemoj dozvoliti da u mom i tvom srcu bude zlobije prema bilo kome. Jedan od ljudi priča, prvi dan mjeseca Ramazana, kaže, u čitavome gradu samo s jednom osobom imam neku svađu, nismo baš ne razgovarali. I kaže, proučim dovu na početku dana da hoće Allah Dželešanu dati da se i sad njih pomiri. I onda odlazim u jednu od sarajevskih džamija i Allah dovede njega, kaže, ja jučer čitav dan razmišljam o tebi. Kaže, hoćeš li ti da se ti ja halalim? I pružaju jedan drugom ruku, kaže, ja čitav dan razmišljam. Drugo, znajte da nije opskrba samo ono što pojedemo i popijemo. Opskrba je što imaš s nekim kahom da popiješ. Opskrba je što imaš svoje ukućane sa njima da dijeliš radost. Ljudi su opskrba. Cijenite one ljude koji vam je Allah u životu. I posljednje, treće, mi pripadamo umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Institucija islamske zajednice, kako jedan čovjek kazao, u Maleziji studirao, a kaže, mi smo uvijek igrali, kaže, fudbala sa Malajcima i svaki od nas pojedinačno Bošnjak je bolji od svakog pojedinačnog Malajca. Kaže, nikad ih nismo pobijedili. Kaže, što? Kaže, zato što su oni uvijek igrali kod tim, a mi smo igrali kod individualci. Valja jačati instituciju. Valja jačati našu zajednicu. Valja jačati naše džemate. I gledajte kako je Allah dao ovaj mladić koji je ovaj došao, mlad hafiz iz Turske, Šejh Mahmud. 20 hafiza je izvrlo. I Allah ga dovede ovdje iz Turske da bude čitav Ramazan. Ostavi svoju porodicu, svoje dvoje djece, svoju ženu. Na čega dođe? Čime možeš platiti sana da ovdje da ostavi porodicu svoju da mjesec dana bude sa tobom i sa mnom? A zamisli nekoga koji je prije 500 stoljeća došao ovdje na konju, uvrljeti nekim, da ti i ja danas padnemo Allahom na sve što su Allah. Molim Allaha da cijenimo i blagodati koji nismo svjesni. Molim Allaha da nas počasti, da činimo dobro dok smo živi. Imamo i njega kao jedan ibret. Mjesec dana dođe ovdje da bude sa nama. Kurra Allahis. I gledajte, svake godine oklanja sa hatmom u Istanbulu, jedno je od četvrti Istanbula za Hrvom, došao ovdje, kaže, ja sam na raspolaganju, dođe juči Kur'an, ko bubu. Mi pripadamo umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i sebe i vas podsjećam, mi imamo svoju instituciju, čuvaj, budimo ekipa, budimo tim, jer u današnjem svijetu ne jedu male grupe, jedu čitave narod i države ako nisu u stanju da se organizuju i da budu svjesni šta znači biti zajedno. Molim Allah da čuva našu zajednicu, da čuva naše džemate, da čuva vaše porodice, da čuva našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu i da mi u tome imamo, ako Bog da, dobra djela. Amin.